Svi trebaju i moraju da shvate da plate u Republici Srpskoj moraju rasti, poručila je predsjednica Saveza sindikata Ranka Mišić, koja ističe da će sindikat zahtijevati da najniža plata bude 600 maraka, a što je veći iznos od onoga koji se juče čuo iz SNSD-a. Kada govorimo o najnižoj plati, mi smo imali stav i dalje taj stav imamo, da najniža plata u Republici Srpskoj treba da raste u dva koraka, da bismo došli do iznosa od 600 maraka i to 550 i u prvom kvartalu iduće godine da dođemo do najniže plate u iznosu od 600 maraka. Zašto je važna najniža plata? Zato što će ona omogućiti da oni koji imaju najniža primanja, da ta primanja budu povećana, a druga važnost najniže plate ona je da gura povećanje plata u realnom sektoru. Mišićeva je navela i da slijede razgovori o tome kako najpravednije povećati plate onima koji se finansiraju iz republičkog budžeta, a istovremeno doći do povećanja plata u realnom sektoru. Povećanje najniže plate tiče se svih radnika, bez obzira da li radi u javnom ili privatnom sektoru. Ali kad govorimo o povećanju plata svim radnicima, dakle koji su kvalifikovani, visoko kvalifikovani ili sa visokom stručnom spremom rade u realnom sektoru, to jeste veliki izazov koji je trenutno na stolu i kad je u pitanju Vlada Republike Srpske, Unija udruženja poslodavaca i Savez sindikata. U narednom periodu ćemo o tome razgovarati i pokušati da zaista dođemo i do realnijeg, ali i vidljivijeg povećanja plata i radnicima u realnom sektoru. Najavljeno povećanje plata komentarisala i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, koja je istakla da je prijedlog da od 1. januara plate u Srpskoj budu povećane od 5 do 20% usmjeren ka porodicama, jer će to doprinijeti boljem životnom standardu, što bi moglo podstaći demografsku obnovu Srpske. Tokom ove godine moraju se napraviti sve pretpostavke, usvojiti, promijeniti određeni zakon, dakle usvojiti sve ono što je neophodno na vladi, poslati u parlament što je neophodno da se usvaja parlamentu. Sredstva naravno će se obezbijediti iz budžeta. Vi ste čuli juče da je to negdje oko 65 miliona dodatnih sredstava koji će se obezbijediti. Ali osim toga što želimo naravno da povećamo plate, zato što to jeste naše opredjeljenje, ja ću reći da i ovo što radimo, dakle pomoć porodici na poseban način, pomoć dakle kroz plate, jačanje ekonomskih mogućnosti naših porodica, opet uklapamo jedan široki program za koji smo i najavili, da je to program nacionalni program demografske obnove, da jedna dimenzija jeste da nas ima više i da se rađa više djece ovdje, da to stimulišemo kroz različite pronatalitetne mjere. A te mjere najbolje se ogledaju na bankovnim računima, poručuju iz Saveza sindikata, odakle naglašavaju da Unija udruženja poslodavaca ne razmišlja o bilo kakvom povećanju plata, te ukoliko se socijalni partneri ne dogovore o iznosu najniže plate, vlada ima zakonsku obavezu da sama predloži iznos.